Prijave za upis dece u celodnevni boravak primaju se za decu koje su rođene u periodu od 1. marta 2007. do 1. marta 2012. godine. A prilikom upisa dece roditelji podnose sljedeće dokumenta. Izvod iz matične knjige rođenih, potvrdu lekara o zdravstvenoj sposobnosti deteta, fotokopiju lične karte jednog roditelja, potvrdu mesta prebivališta deteta, dokaz o radnom statusu roditelja. Također dokumenta koje se prilažu uz prijavu deteta u celodnevni boravak predškolske ustanove Boško Buha su za decu smeštenu u hraniteljskoj porodici rešenje Centra za socijalni rad, dokaz da je roditelj samohran, za decu čiji su roditelji korisnici materijalnog obezbeđenja rešenje Centra za socijalni rad i za decu invalidnih roditelja rešenje o invalidnosti roditelja. Upis dece u pripremni predškolski program u godini pred polazak u školu je obavezan. Pri podnošenju prijava za upis dece u pripremni predškolski program sa roditeljima i decom razgovor obavljaju stručni saradnici. Upis se vrši svakog radnog dana od 12 do 16 časova u upravnoj zgradi u ulici Dušana Jerkovića 17A, a posljednji dan upisa je 1. jun.